Grad Kragujevac u samom centru Srbije čvorište je glavnih državnih autoputeva, magistralnih saobraćajnica i međunarodnih aerodroma između drumskih i železničkih koridora 10 i 11, koji grad vrlo brzo povezuju sa ostatkom Srbije i Evrope. Kao geografsko, političko, privredno, finansijsko, zdravstveno, obrazovno, kulturno, turističko i sportsko središte centralnog regiona Srbije, Kragujevac prednjači na listi najpoželjnijih gradova za život u Srbiji. Od ukupno 7,8 milijardi evra namenjenih za finansiranje državnog programa Skok u budućnost Srbija 2027, Kragujevcu su opredeljene čak i 1,2 milijarde evra za realizaciju 15 kapitalnih projekata i infrastrukturnog razvoja. U Kragujevcu trenutno posluje više od 50 renomiranih kompanija iz celog sveta, a britanski Financial Times je Kragujevac rangirao na 8. mestu po isplativosti ulaganja u kategoriji Top 10 malih evropskih gradova i regiona budućnosti u 2024. godini. Sve su ovo garancije potencijalnim investitorima da ulažu u ovaj grad. Svoj status u vrhu automobilske industrije koji gradi već duže od jednog veka, Kragujevac je potvrdio 2024. početkom proizvodnje električnih automobila brenda Fiat u okviru kompanije Stellantis. U Mind Parku na 13 km od Kragujevca, jedinstvenom centru za high-tech, avio i železničku industriju, pored ostalih posluje nekoliko svetskih proizvođača vozova i tramvaja. Kragujevac je tako postao i centar šinske industrije. Izgradnjom najsavremenijeg evropskog data centra u kome je instaliran moćan superkompjuter, Kragujevac je postao i centar razvoja digitalne industrije. Ovde svoje podatke čuvaju neke od najvećih svetskih kompanija. Izgradnja novog inovacionog distrikta pružit će još bolje uslove za dalji razvoj IT sektora. Kapitalni projekat izgradnje severne obilaznice oko Kragujevca, koja će autoputem povezati istočnu i zapadnu Srbiju, omogućava opremanje novih industrijskih i radnih zona koje će zadovoljiti interese velikog broja kompanija za poslovanje u Kragujevcu. Pored same severne obilaznice i železničke pruge, na 150 hektara niče kompletno infrastrukturno opremljena radna zona Cvetojevac. U toku je revitalizacija starog industrijskog kompleksa Vojno-tehničkog zavoda u brownfield investiciju. Ovaj rustičan prostor u samom centru Kragujevca, u kome je izgrađena prva moderna fabrika u jugoistočnoj Evropi 1853. godine, pretvara se u centar kreativne industrije sa kulturnim i ugostiteljskim sadržajima. U srednjim stručnim školama i na univerzitetu u Kragujevcu obrazuju se kadrovi za budućnost. Nastavu na srpskom i engleskom jeziku na više od 120 studijskih programa, pored domaćih studenata, pohađa i više od 1000 stranih studenata iz 27 zemalja sveta. Naučnu nadgradnju univerziteta čine centri izvrsnosti kao baza Instituta za informacione tehnologije, razvoja veštačke inteligencije, biomedicine i bioinženjeringa. Intenzivan razvoj prati i konstantan priliv novog stanovništva iz celog sveta, što nameće potrebu za izgradnjom stambenih i ugostiteljsko-turističkih objekata. Novim stanovnicima na ruku ide podatak da su troškovi života u Kragujevcu izuzetno konkurentni u odnosu na veće gradove u regionu. Kvalitetu porodičnog života u Kragujevcu doprinose brojne predškolske i obrazovne institucije za decu, sportski sadržaj, desetine kilometara pešačkih i biciklističkih staza po parkovima i prirodi u okruženju grada. Kragujevac je 1818. godine proglašen za prvu prestonicu moderne Srbije u kojoj su osnovane najznačajnije državne institucije Srbije. Kulturni život Kragujevca bogat je kao i njegovo istorijsko nasleđe. Renomirani stalni muzički i pozorišni festivali, ulični performansi decenijama privlače posetioce iz cele jugoistočne Evrope. Iz godine u godinu raste broj ljudi sa svih strana sveta koje privlače kulturno-istorijske znamenitosti, ukusi domaće hrane pripremljene na tradicionalan način i čuvene srpske rakije u brojnim porodičnim destilerijama. Zbog kvaliteta vinograda i proizvodnje vina,
Ovaj deo Šumadije upisan je i na svetsku mapu vinskih puteva. Tradicionalna gostoprimljivost, sigurnost i bezbednost, nepostojanje jezičkih barijera, to je Kragujevac koji je širom otvorio vrata svima koji prepoznaju znanje i rad, imaju viziju i žele poslovni uspeh i profit.